Po programu funkcionalnog obrazovanja odraslih od ove školske godine osnovnu školu Dušan Radović pohađa 94 učenika. Formirano je 6 grupa, duplo više nego prethodne godine. Ova škola jedina u okrugu ima verifikaciju Ministarstva prosvete za organizovanje ovakve nastave. Mogu da kažem da smo se uhodali i da nije bilo lako, zato što je ovo specifičan vid rada. Naši zaposleni koji rade u obrazovanju odraslih ulažu dosta napora, tako da mogu da kažem da je i svest na nivou okruga na jednom višem nivou, jer su stvarno naši sugrađani koji nisu završili osnovnu školu zainteresovani da završe osmogodišnju školu. Obrazovanje odraslih je u stvari jedna od strategija Republike Srbije, da se iskoreni nepismenost. Da svi učenici imaju što bolje uslove za rad i učenje, stalno se oprema i uređuje škola. Od Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja osnovna škola Dušan Radović dobila je čak 36 laptopa i 2 desktop računara i još 3 projektora kroz projekat digitalizacije učionica. Finansijsku pomoć od oko 600.000 dinara za kupovinu nove opreme dobili su i od Ministarstva pravde. Imamo dovoljno opreme da napravimo jedan informatički klub koji će biti u našoj biblioteci i bit će dostupan svakodnevno svoj deci i svim zaposlenima. Što se tiče redovne nastave, slobodnih aktivnosti, mogu učenici za vreme odmora da napišu domaći ili nastavnici da se pripreme za nastavu. Nastavlja se realizacija projekta Obogaćen jednosmenski rad, u kojem je Pirotska škola u prošloj školskoj godini bila jedna od najuspešnijih u Srbiji.